Jeste dobro, slobodno uđite. O, hvala, jesam, dobro sam. Devojke, pomozite medvedu da očisti sneg sa sebe. Nema čega da se plašite, u redu je, ajde, slobodno. Pomazite ga. Vidi se... Apče! Devojke, prestanite da se smete. Pomozite mu da očisti sneg sa sebe. Evo, hoću! Ovo se sve skamenilo. Kako da očistimo? Ne znam, moramo jače da trijemo. Nemojte, devojke, nemojte. U redu je, Medo. Samo treba da ti skinem ovo. Ne brini, Medo. Uzet ću nešto čvrsto. Evo. Ovim ću da te skidam. Evo. Nemoj, to boli. Ne, Medo! Ružice, prestani! Medo! Ružice, prestani, to medveda boli. Izvini, ja nisam znala. Samo sam htjela da pomognem. U redu je, nema veze. On je samo htjela da pomogne. Zahvaljujem. U redu je. Izvini, Medo. Medo, izvali. Izvali, uzmi, jedi. Hajde, to je moj ručak, neću da jedem. Malo mi se ne sviđa, uzmi ti. Hvala ti. Ajde, brzo poljedi, pre nego što se oladi. Tako. Prijatno, Medo. Baš ti je mekano krzno.